Novoizabrane sudije Ustavnog suda danas su iz fioke izvukle slučaj jedinog optuženog za učešće u ubistvu direktora Dana Duška Jovanovića i nakon skoro dvosedne sjednice izglasali da je osnovana ustavna žalba koju je podnio njegov advokat, a u kojoj se navodi da su mu tokom suđenja povrijeđena ustavom zagarantovana prava. Utvrdili su da su Mandiću povrijeđena prava na pravično suđenje, zbog čega su ukinuli presudu sudije apelacionog suda, ali i onu koju je kasnije donio Vrhovni sud kada je ocijenio da su Mandićeve žalbe neosnovane. U kratkom saopštenju dali su jasne smjernice kako treba da se sudi i presuđuje, ukazujući da u krivičnim postupcima i tužilac i sud moraju voditi računa da optuženom stave na raspolaganje sve dokaze koji bi mu mogli ići ne samo na teret, već i u njegovu korist. Neposredno izvođenje dokaza u prisustvu optuženog predstavlja jedan od osnovnih elemenata pravičnog postupka, tako da odbrana ima mogućnost da daje prigovore, postavlja pitanja, ukazuje na nedostatke i slično. Sva prava iz stava 3 člana 6 Evropske konvencije izvode se iz generalnog principa prava na pravično suđenje, koji je garantovan stavom 1 i čini njegov sastavni dio, a obuhvata i procesne postulate kao što su jednakost oružja i pravo na neposredno učestvovanje u dokaznom postupku, što po nalaženju Ustavnog suda u konkretnom predmetu nije obezbijeđeno. Mandićev advokat, koji je upravo ukazivao da njegov klijent nije imao fer i pravično suđenje jer između ostalog nije mogao da postavlja neposredna pitanja vještacima iz Wiesbadena, na osnovu čijih nalaza se većinom temelji osuđujuća presuda, nije krio zadovoljstvo zbog odluke sudija Ustavnog suda. Jesam iznenađen to vešću u jednom ovako bukvalnom smislu reči. Naravno da mi je drago da ćemo da se uhvatimo u koštac sa tim stvarima ponovo. Ovakvom odlukom, tvrdi predsjednik komisije koja se bavi istragama o napadima na novinare, režim je platio Mandiću decenijsko ćutanje o nalogodavcima ubistva Duška Jovanovića. Tvrdi da sad postaje jasno zašto je vlada odbila da raspiše nagradu koja bi dovela do pronalaženja nalogodavaca i ubica. Zanimljivo je da u zadnje vrijeme na slobodu se puštaju napadači na Tufika Softića i Lidiju Nikčević, a evo i ova presuda današnja govori da možemo očekivati nove napade na novinare. Pozivam Ustavni sud, takozvani Ustavni sud, da kaže zašto nije brinuo o ustavnim pravima porodice pokojnog Duška Jovanovića, jer oni imaju i ustavna i zakonska prava da očekuju da ubice njihovog Duška budu u zatvoru gdje im je i mjesto. Poslije usvojene žalbe, Mandićev advokat će ubrzo tražiti da se i njegov klijent u daljem postupku brani sa slobode. Normalno da ću od prvog momenta, kad se budem našao tamo, gdje se o tome bude ponovo raspravljalo, tražiti da se prvo ukine pritvor. Damir Mandić prvom presudom, koju je u decembru 2006. godine donijelo vijeće nekadašnjeg sudije Podgoričkog višeg suda Radovana Mandića, oslobođen je uslijed nedostatka dokaza. Presuda je ukinuta, nakon čega ga je sudija Lazar Raković u aprilu 2009. na osnovu istih dokaza osudio na 30 godina zatvora, ali je tu kaznu preinačio apelacioni sud na 18 godina robije. Duško Jovanović ubijen je 27. maja 2004. godine ispred redakcije Dana.